Kričković Milan, osnovna škola Dušan Radović. Mila? Nije tu. Vasić Aleksa, osnovna škola Sveti Sava. Nemetović David, škola Mladost. Denković Đorđe, osnovna škola Sveti Sava. Mladenović Marko, osnovna škola 8. septembar. Pešić Milica, osnovna škola 8. septembar. Kartaljević Jovana, osnovna škola Vukarađić. Raković Andrija, osnovna škola Vukarađić. Kostić Lana, osnovna škola Dušan Radović. Medanović Veljko, osnovna škola Dušan Radović. Stojanović Una, osnovna škola Vukarađić. Selimović Slađana, škola Mladost. Slađana. Đorđević Milica, osnovna škola Sveti Sava. Brumišević Maja, škola Mladost. I nagrada galerije pripala je Aleksov Mimi iz osnovne škole 8. septembar. Čestitam svim učenicima i profesorima Sveti Savu i da učenicima poželim još bolji rad i učenje i da se u narednom periodu pokažu još bolje i još bolje svetlo. Hvala lepo.